Borenović. Dodik podigne tenzije pa začuti i pobjegne kao miš u rupu. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović za oslobođenje govori o izbornom zakonu, stranim agentima, izborima i političkim krizama. Sasvim je opravdano da nam se prizna taj glasački listić i da s obzirom na to da bi liste PDP-a i SNSD-a imale jednak broj glasova, ždrijeb odredi ko će konačno dobiti taj mandat u Domu naroda. I sve se može okrenuti za 180 stepeni. SNSD može izgubiti onog famoznog kontrolnog četvrtog delegata, a opozicija dobiti drugog, koji znači potpunu mogućnost donošenja odluka, pa čak i promjene skupštinske većine. Ovo intervju za oslobođenje kaže predsjednik PDP-a Branislav Borenović nakon što je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine ponovo priznala sporni listić liste PDP-a za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Riječ je o slučaju koji se dogodio nakon opštih izbora održanih prije 2 godine, odnosno o izboru delegata u Dom naroda iz Narodne skupštine RS-a. Kako komentariše povlačenje zakona o stranim agentima iz parlamentarne procedure, Borenović odgovara: gdje je nezavisnost, gdje je vojska Republike Srpske, gdje je uprava za indirektno oporezivanje Republike Srpske, gdje je Visoki sudski i tužilački savjet Republike Srpske, zar nismo glasali za nepoštovanje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, zar nije Dodik rekao da nema odlučivanja u Bosni i Hercegovini dok ne odu strane sudije? Zar nije rekao da nema zakona Europske unije i NATO puta dok strane sudije sjede u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Gdje je agencija za lijekove RS-a? To je bilo očekivano, ništa novo pod suncem i ništa novo od Dodika. Nikada ni jednu veliku političku stvar nije doveo do kraja. Već viđen scenarij, podići tenzije sa velikim temama do usijanja i onda odustati. Dodik se povuče, začuti i pobjegne kao miš u rupu. Za nekoliko dana možemo opet očekivati neku novu političku dimnu bombu od koje neće biti ništa. Vidimo šta se desilo sa izbornim zakonom RS-a, isto što i sa protjerivanjem Kristijana Šmita ili sa njegovom tvrdnjom da Lagumdžija Arnaut neće biti ambasadori. Zaboravili smo da ćemo zabraniti sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine u Republici Srpskoj, razdružiti se sa Federacijom Bosne i Hercegovine, istjerati SIPU iz Srpske. Da li je na priču o izbornom zakonu RS-a stavljena tačka? Vidite da je više ne spominju. Ućutali su se. Mislim da je vladajući režim brže od bolida Formule 1 stavio tačku na tu priču. Potez klasičnih varalica. Hoće li naredni opšti izbori biti održani po izbornom zakonu RS-a kako je Dodik najavio? Ajmo mi dalje s pitanjima, to je toliko istrošeno i deplasirano da je besmisleno bilo šta odgovarati. Još jedna Dodikova već viđena igrarija koja je ovaj put utihnula brže nego što je ispaljena za jednokratnu dnevno političku upotrebu. Kao da smo zaboravili da je to isto SNSD sa svojim satelitima predlagao kroz zaključke Narodne skupštine RS-a koji je usvojen prije 3 godine. I bi mučak. Više se niko ni ne osvrće na takve ideje. One su toliko izlizane da ih niko ne uzima za ozbiljno ni u Dodikovom okruženju, a kamoli drugdje. Na pitanje sa kakvim očekivanjima na izbore ide opozicija, a sa kakvim vlast, Borenović odgovara: dolaze još jedni izbori u složenim i teškim vremenima. Nisu ispunjeni uslovi za poštene izbore. Nema novih tehnologija, nema skenera, nema biometrijskog otiska prsta. Od projekat ništa posebno ne znači jer pokriva svega nekoliko procenata biračkih mjesta. Minimalna poboljšanja u radu i sastavu biračkih odbora su nedovoljna, kao i ograničenje broja preferencija na 3. Vladajuća koalicija je uspjela da zaustavi suštinske promjene izbornog zakona i da prolongira maksimalno paket integriteta koristeći Dom naroda i mehanizme blokade četvrtim delegatom kojeg im je ovaj put isporučio SDP. Doveli su nas do toga da nema domaćih izmjena izbornih procedura, ali ima tenzija. Zapravo ima svega osim lokalnih tema, izjavio je između ostalog Borenović.
sumnje u kriminal, kome je homologacija u Bosni i Hercegovini donijela zaradu od 150 miliona konvertibilnih maraka. U parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine danas je održano javno saslušanje predstavnika Ministarstva komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine pred Komisijom za borbu protiv korupcije predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH u vezi sa procesom homologacije vozila sa svim relevantnim financijskim pokazateljima. Došli smo do nekih fascinantnih podataka iz revizorskog izvještaja koje ne možemo ignorisati, istakao je Branislav Borenović, član Komisije za borbu protiv korupcije. Javni konkurs za certifikaciju i homologaciju raspisan je 2009. godine kada je Rudo Vidović bio ministar prometa i komunikacija. Tada su se prijavile dvije firme, jedna iz Sarajeva, tačnije Automotive Centar, i druga koja je bila konzorciji više firmi. Tada je na konkursu pobijedila prva firma, no ministarstvo ipak dodijelilo posao drugoplasiranoj firmi, odnosno konzorciju, jer je prema riječima ministra zakon to dozvoljavao. Također, naknadno je utvrđeno da su u izradi pravilnika učestvovali predstavnici firmi koje su učestvovale na konkursu. U međuvremenu ministarstvo je konzorciju dodijelilo poslove u vrijednosti od 50 miliona konvertibilnih maraka. Komisiju je konkretno zanimalo koliko je država prihodovala od homologacije i certifikacije, odnosno koliko je uplaćeno novca u budžet. Od 2013. godine do 2022. oko 1 milion do 1 milion i 200.000 konvertibilnih maraka godišnje uplaćivano je u budžet, dok je privatnim licima ostajalo oko 15 miliona konvertibilnih maraka od homologacije i certificiranja, kazala je pomoćnica za financije ministra prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine. Ministar Forto je naglasio da se radi o procjeni jer se nije moglo tačno upratiti koliko je novca uplaćivano zbog nepostojanja posebne stavke koja je uvedena tek prošle godine u sklopu usvajanja cjenovnika. Također, smanjeni su nameti, tako da će sada u budžet ići oko pola miliona konvertibilnih maraka, kazao je Forto. No iz komisije su istakli da je dio u kojem privatnim licima ostaje više od 15 miliona konvertibilnih maraka još uvijek na snazi, posebno što postoji sumnja da su firme koje to rade favorizovane. Neko je za 10 godina uzeo 150 miliona konvertibilnih maraka za obavljanje javnih poslova, izjavio je Branislav Borenović. Činjenica da se na konkursu više bodovalo posjedovanje prostora nego stručnog kadra, mi u svemu tome prepoznajemo elemente korupcije, odnosno namjeru da se struka eliminiše zbog čega će neko platiti glavom na cesti. Ovo je jedan nered koji neko iskorištava i enormno se bogati. Konkurencijsko vijeće već godinama ukazuje da ne postoji firma na svijetu koja može pobijediti na ovom natječaju i raditi ove poslove, kazao je član komisije Safet Kešo. Ministar Forto je istakao da su te firme imale i troškove, no i da su nakon odbitka svih troškova i plata i dalje bile veoma profitabilne, što je po njegovom mišljenju normalno jer niko neće da radi džaba. Neko posao mora raditi, te firme su direktno odgovorne za sigurnost saobraćaja u Bosni i Hercegovini i nose odgovornost na sebi. Ja sam nakon imenovanja zaista primijetio odsustvo transparentnosti, naročito u ovom kontekstu homologacije, a to je najbolje pokazao revizorski izvještaj, izjavio je Edin Forto, ministar prometa i komunikacija. Šta je uopće bio cilj homologacije, upitali su iz komisije. Nama ga nije nametnula Evropska komisija, nego mi sami, kako bi zaštitili i učinili saobraćaj sigurnijim. Je li to funkcioniše u praksi? Jasno je da ne funkcioniše. Najviše zbog manjka stručnog kadra, a to građani najbolje znaju, stava su članovi komisije. Na kraju je Edin Forto pozvao na otvaranje krivične prijave protiv onih za koje komisija smatra da su kršili zakone u prošlosti. Dođite i uzmite sve što vam treba od dokumentacije, ja ću vam pomoći u tome, zaključio je Forto.
Prijedor učenik donio bombu u školu, reagovala policija. Policija je u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš u Busnovima kod Prijedora od jednog učenika oduzela neaktivnu ručnu bombu, javlja RTRS. Postupajući po navedenoj prijavi, policijski službenici su utvrdili da se radi o bombi M75, to je takozvana crna bomba, bez inicijalnog detonatorskog dijela, te se kao takva smatra neupotrebljivom i ne može predstavljati opasnost. O navedenom je obaviješten tužilac okružnog javnog tužilaštva Prijedor, pod čijim nadzorom će se preduzimati dalje mjere i radnje. Informacija o navedenom događaju bit će dostavljena Centru za socijalni rad Prijedor.